Koronavirus ili COVID-19 ne predstavlja opasnost samo po zdravlje ljudi. Virus, odnosno mjere donesene za suzbijanje širenja ove, kako je nazivaju, globalne pošasti, negativno će uticati i na ekonomiju naše zemlje. Bosna i Hercegovina je kao država i do sada imala problem sa velikom stopom nezaposlenosti, no činjenica je da će trenutna situacija teško stanje dodatno pogoršati. S ciljem da olakšaju privrednicima u vrijeme pandemije koronavirusa, vlada Federacije Bosne i Hercegovine izglasala prijedlog zakona o ublažavanju negativnih ekonomskih posljedica. Međutim, iz Udruženja poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine upozoravaju, ukoliko se zakon usvoji u predloženom obliku, da će biti usvojeno jedno loše zakonsko rješenje koje će imati višestruke negativne posljedice na privredu Federacije Bosne i Hercegovine. Prema riječima predsjednika Upravnog odbora grupacije poslodavaca u Tuzlanskom kantonu Rami Zakarića, sporni su neki članovi zakona. Pa dobro, javnosti je već poznato da su poslodavci izrazili opšte nezadovoljstvo sa odredbama ovog prijedloga zakona iz jednog prostog razloga, zato što je u članu 4 stav 2 rečeno ko to ima pravo, a to su firme koje u principu ostvare pad prometa u odnosu na januar i februar 2020. godine najmanje 20 i više procenata. Ovo što je poznato svim, da su svi poslodavci, s obzirom da su prethodili ovim mjesecima novogodišnji i božićni blagdani, znači da su prometi u januaru i februaru uglavnom kod svih poslodavaca niži nego što je to inače tokom poslovne godine. Znači vrlo mali broj poslodavaca po ovom kriteriju iz stava 2 u člana 4 može ostvariti pravo na subvencioniranje doprinosa u iznosu od 244 marke. Zbog čega se ne gleda taj bilans uspjeha od prošle godine? Zbog čega se ne poredi mjesec marta od 2019. godine sa mjesecom martom od 2020. Pa vidite, nama je generalno, mi smo dolazili u dodir sa više varijanti ovog zakona i to je vjerovatno po nama bilo ispitivanje, da kažem, reakcija poslodavaca. Mi smatram da ovakve forme koje su sadržane u ovom prijedlogu zakona zaista nisu primjerene vremenu ni prostoru. Ukoliko vlada želi da pomogne u poslodavcima, prije svega u očuvanju radnih mjesta. A zašto to kažemo da nije primjereno? Ako uzmemo da bi će vlada pod sadašnjim važećim zakonskim rješenjima svakom radniku koji ostane bez posla, znači vezano za ove posljedice ekonomske krize, morati mjesečno plaćati u iznos 40% od prosječne neto plate u federaciji, a to prema sadašnjim nekakvim pokazateljima dođe negdje oko 380 maraka. Znači, daleko će biti veće obaveze vlade federacije kad su u pitanju oni koji ostanu bez posla, imajući u vidu da radnici koji ostanu bez posla to pravo naknade za nezaposlene mogu ostvarivati u vremenskom periodu od 3 do 24 mjeseca. Dakle, daleko će biti teže posljedice po vladu federacije nego da je dala bolje stimulativne mjere, odnosno svim poslodavcima, da kažem, dala jednokratnu svu tu pomoć dok traje ova kriza, kako bi ljudi ostali u radnom odnosu. Daleko bi štete manje bile za društvo. Nas još posebno smo zabrinuti odredbom stava 5 u članu 4 koji je rekao u drugom tom dijelu da poslovni subjekti kod kojih zbog specifičnosti dinamike rada i poslovanja tokom godine nije moguće primijeniti parametre iz stava 2 ovog člana koji se odnosi znači na mjerenje prometa iz januara i februara. Nama je to nepoznato je svima, a zakonodavac nije predvidio prelaznim i završnim odredbama ili ovlastio da li ministra ili vladu ili nekog iz vlade da pojasni koje su to firme i na osnovu kojih kriterija će dobijati. A znači ako nisu kriteriji promet januar i februar, koji su to kriteriji i koje su to firme koje bi po osnovu, tom osnovu bile subvencionirane. Nama je ovaj član u članu 4, znači stav 5, taj drugi dio, potpuno sporan, netransparentan i ne odražava prilike vremena u kojem živimo. Vlada bi prema predloženom zakonu izdvajala sredstva za plaćanje doprinosa na minimalnu platu. Ukoliko ne bude otpuštanja radnika, korigovanja plata, zaposlenim će sigurno biti.
Pa vidite, u javnosti kad smo slušali premijera koji je na konferencijama za štampu govorio, on je govorio da će svima radnicima biti plaćani, jel, subvencionirani doprinos. Nažalost, opet se moramo vratiti, znači, na onaj stav 2 člana 4 koji je rekao da samo firme koje ostvare manji promet u odnosu na januar i februar za 20 i više procenata će imati pravo na subvencioniranje. Dakle, vrlo mali broj, zanemarljivo mali broj. Po nama je vlada morala svim firmama kojima je dekretom ili svojim mjerama zabranila obavljanje djelatnosti u cijelosti izmiriti i neto plate i doprinose. Nažalost, ona, evo da vidimo kojim se opredjeljivala sredstvima, da to, da kažem, pokuša ublažiti. Jedino što je pozitivno u ovom zakonu jeste odgađanje plaćanja obaveze poreza na dobit, ali govorim akontacija, znači poreza na dobit. Naravno, taj porez će se platiti po završnom računu i nije to generalno neka posebna velika mjera. Ali jeste i u ovom momentu kad su ugroženi, evo da kažem, novčani tokovi, kad je manji prilivi, kad su potrebe i dospjele obaveze treba plaćati. Znači, to je uzvesno neka pomoć. Drugi segment koji je pozitivan u ovom zakonu jeste oslobađanje plaća zateznih kamata na one obaveze, jel, koje su dospjela, na koje se neće biti moguće izvršiti u određenom periodu. Karić nam je u razgovoru otkrio da je Udruženje poslodavaca već uputilo inicijativu prema vladi Tuzlanskog kantona, ali i otkrio koji su dalji koraci kada je u pitanju prijedlog zakona Federacije Bosne i Hercegovine. Jedan od razočaravajućih, evo da kažem, razloga za naše nezadovoljstvo jeste i taj što smo mi se nadali, iskreno se nadali, da će ovaj zakon, prijedlog zakona o ublažavanju ekonomskih posljedica ići u redovnu proceduru u parlamentu i da će se putem zastupnika prilikom rada u skupštinskim zasjedanjima moći nešto učiniti. Nažalost, vlada je u principu taj prijedlog zakona je bio objavljen velom tajne i u konačnici on se tek pojavio, jel, u ponedjeljak. U ponedjeljak 6. aprila u konačnoj formi, a to je već bilo kasno, takav je upućen već u proceduru, po hitnom postupku, i u takvoj proceduri, znači parlament, kad je upućuje zakon po hitnom postupku, ne postoji mogućnost amandmanskog djelovanja na njega. Što znači, zastupnicima će i predstavnicima u Domu naroda će biti ostavljena mogućnost ili da usvoje ovakav zakon, ovakvom prijedlogu, ili da odbije u cijelosti ovakav zakon. Da, evo ja, kad je u pitanju vlada kantona, znači mi smo se bazirali na, prije svega na federalni nivo, s obzirom da je tamo se donosi najveći dio zakona koji determinišu poslovanje privrednih subjekata. S druge strane, mi smo se prema vladi kantona također uputili određene inicijative i one se prije, evo ja bih ovako prije svega kao jednu ključnu stvar rekao, da smo pozvali vladu i skupštinu Tuzlanskog kantona da parafiskalne namete koji su na području Tuzlanskog kantona i koje iz njihove nadležnosti, znači, stave van snage privremeno, a mi se iskreno nadamo da će ti parafiskalni nameti u nekako dogledno vrijeme biti u cijelosti ukinuti. Nažalost, nemamo još uvijek povratnu informaciju iz stav vlade Tuzlanskog kantona po ovom pitanju, iako je vlada ustavno izašla u javnost da je donijela nekih 11 mjera pomoći privredi, mi nažalost do današnjih dana nemamo, jel, šta sadrže ti 11 mjera kao pomoć privredi. I ono što je još u principu vrlo simptomatično, to jeste da svi nivoji vlasti čekaju šta će neko treći uraditi pa da se ravnaju s tim. Ja želim podsjetiti javnost da svaki nivo vlasti ima, znači, i zakonske i obaveze i odgovornosti. U tom pravcu svaku u svom nivou mora raditi ono što mu je zadaća. Na kraju krajeva, pred istorijom će odgovarati i oni koji rade pa pogriješe, naravno namjerno, ali odgovarat će sasvim sigurno i oni koji su dužni da nešto rade, a ne rade. Prema trenutnom prijedlogu zakona, većina privrednih subjekata neće zadovoljavati navedene kriterije. Iako za sada ne razmišlja o otpuštanju radnika, vlasnik kompanije Širbegović Faruk Širbegović je u telefonskom razgovoru rekao kako će vladinim ovim i sličnim mjerama broj nezaposlenosti sigurno rasti. Znači, nacrt zakona, odnosno prijedlog zakona koji je vlada dostavila u parlamentarnoj proceduri,
neće odgovarati većini privrednih subjekata. Zapravo većina privrednih subjekata neće biti obuhvaćena subvencijama po tom zakonu. Kakvi su parametri, kakvi su usvojeni parametri, jednostavno većini firmi neće uopšte odgovarati, odnosno neće zadovoljavati te kriterije. Ja sam prije možda 2 sata poslao korekciju zakona za koju smatram da bi trebalo da obuhvati veliki broj firmi i da odgovara veliki broj i da odgovara velikom broju firmi. Znači, radi se o stavu 2, gdje smo limit koji je vlada predvidjela da bude 20%, mi smo predložili da se on spusti na 10%, jer smatram da bi na taj način pomogao većem broju privrednih subjekata koji su pogođeni na ovu nastalu situaciju. Znači, to je član 4, stav 2 zakona. Stav 5, koji je napisan dosta nejasno, nije pretizirano, nije ostavljen prostor, to ostavlja jednostavno prostor i za proizvodne rašta tumačine. Tu smo napisali, znači tu sam napisao da se uzima prosječan mjesečni promet za cijelu 2019. godinu. Znači, promet za 2019. se dijeli sa 12 i dobijete prosječan mjesečni promet, a da kriterij usporedbe bude period od januara do mjeseca obračuna plate i da opet bude 10% to umanjenje. Znači, ovo se odnosi na one industrije koje imaju sezonalnu, gdje je naglašen utjecaj sezonalnosti, kao što je građevinarstvo, metalna industrija, poljoprivreda, prerađivačka industrija, ugostiteljstvo, turizam i tako dalje. Tako korigovan prijedlog zakona smo uputili na nadležne adrese, prije svega udruženja poslodavaca, onda uputili smo jednom broju naših parlamentarnih predstavnika koje smo međuvremenu komunicirali i nadam se da će naići na razumijevanje s njihove strane. Ja sam zapravo obratio prijedlogu udruženja poslodavaca Tuzlanskog kantona, čiji sam ja član, da se na svim nivoima formiraju pregovarački timovi koji bi pregovarali sa i dogovarali sa vladom mjere iz nadležnosti vlada. U ovom slučaju to je vlada Tuzlanskog kantona. Isto tako sam predložio da se na opštinama formiraju timovi koji bi se dogovarali sa načelnicima opština, ili jer i tamo postoji određena sredstva, ona su posebno interesantna ovim samostalnim privrednicima, znači to je ovaj mali mikrobiznis, obrtništvo i tako dalje. Naravno, trebamo i dalje boriti i birati i kod stranaka i koje su u poziciji i one koje su u poziciji, da zakon bude prihvaćen u formi da zadovoljava potrebe većine privrednih subjekata. Ovako kako je napravljen, mislim da 10% privrednih subjekata trenutno ne bi zadovoljavao. A cilj je valjda da sačuvamo što je moguće veći broj radnih mjesta. Ako vlada ne prihvati, odnosno ako parlament ne usvoji ove izmjene, onda vidit će se taj konto na birovu za zapošljavanje. Već imamo cirka 15.000 odjavljenih ljudi. Ja sam duboko ubijeđen da većina poslodavaca želi da sačuva radna mjesta, želi da sačuva svoje radnike i zato i nije toliko masovan taj val otpuštanja. Evo, ja mogu reći da moja firma nije otpustila još nikog i ne želimo. Zato što vjerujemo da će kriza proći, da će nam ponovo svi ti radnici trebati i želimo da u dogovoru sa našim ljudima, zajedno sa našim zaposlenicima, zajedno podijelimo teret krizi. Naravno, jako bi bila poželjna i neophodna podrška države koja u ovom slučaju, po ovom mišljenju, nije dobro procijenjena i evo, nadam se da će i vlada i parlament uvidjeti slabosti ovog zakona i da će izvršiti korekciju, jer bojim se da će šteta koju bi nanio ovako jedan loš zakon kako je prvobitno predviđen bio u možda i blizu 100.000 radnih mjesta, što može onda prouzrokovati socijalne nemire koji su veći nego 2014. godine što su bili. Uprkos cijeloj situaciji, privrednici ipak od vladajućih očekuju razumnost u narednom periodu. Pa, prije svega očekujem da radi svoj posao, da pokažu zdrav razum, hrabrost i odlučnost. Neće te mjere biti svima po volji. Svi ćemo se nečega morati odreći. Sad nam treba hrabrost i da iznađemo rješenje, da se malo ugledamo na okruženje, šta to ljudi rade. Mislim da je najbolji primjer Hrvatska država i vlada Hrvatske države. Oni su najbolji primjer kako treba vlada da se ponaša i kako da radi u ovako jednoj kriznoj situaciji. Iz Udruženja poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine upozoravaju da će, ukoliko se usvoji prijedlog zakona u tekstu koji je predložila vlada Federacije Bosne i Hercegovine, mnoge kompanije, naročito u segmentu malih i srednjih preduzeća koja su morala obustaviti proizvodnju, biti prisiljene otpustiti radnike jer već sada imaju problema sa isplatama minimalnih plata, direktnih i indirektnih poreza i doprinosa za mart.